Par savjeta kako da steknemo naviku učenja Kur'ana. Ramazan je mjesec Kur'ana, mjesec u kojem je počela dolaziti objava Muhammedu alejhi selam. U Kur'anu stoji, u mjesecu Ramazanu počelo je objavljivanje Kur'ana, koji je putokaz ljudima i jasan dokaz pravoga puta i razlikovanja dobra od zla. Ramazan je sjajna prilika da se više posvetimo druženju sa Kur'anom. Pitanje za vas, da li učite Kur'an? Ako ga učite, da li Kur'an ostavlja traga na vaše srce? Ovaj kratki video nudi praktične i jednostavne savjete koji vam mogu pomoći da s Kur'anom uljepšate vaše živote. Spoznajte vrijednost učenja Kur'ana. Zapamtite, kad učite Kur'an, imate dijalog sa Allahom. Vi čitate Allahove riječi, redovno čitajte hadise i predaje koje govore o vrijednostima Kur'ana i onih koji ga uče. Čitajte dijela o Kur'anu i slušajte predavanja o njegovim vrijednostima. Tako ćete postati svjesni vrijednosti onoga što učite. Prije učenja Kur'ana pripremite vaše srce i očistite nijet. Prije nego započnete s učenjem, zapitajte se zašto učim Kur'an. Da li ga učim iz osjećaja neke obaveze, da bih stekao neke informacije ili samo da mi prođe vrijeme? Jesam li svjestan čije riječi učim? Jesam li svjestan blagodati i veličine nagrade? Da li mi je želja da se sa svakim proučenim ajetom približim Allahu? Zašto je ovaj korak toliko bitan? Zbog riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zaista se djela cijene samo prema namjerama i zaista će svaki čovjek dobiti samo ono što je naumio svojim djelom. Kao što nagradu za obavljen namaz imate samo u onoj mjeri koliko ste u njemu prisutni srcem i tijelom, tako se i od Kur'ana čovjek ne može istinski okoristiti dok ne promisli o njegovim značenjima i potom nastoji da naučeno primijeni u praktičnom životu. U tom smislu, uzvišeni kaže, kako oni ne razmisle o Kur'anu ili su im na srcima katanci. Kur'an, sura Muhammed, ajet 24. Uzmite abdest. Uzimanje abdesta prije učenja Kur'ana je fizička i mentalna priprema. Njena svrha je da vas podsjeti da je učenje Kur'ana različito od čitanja drugih knjiga. Učite Kur'an samo 5 minuta svakog dana. Ljudi često misle da Kur'an moraju učiti dugo, najmanje pola sata ili sat. To im se čini kao veliki napor, obeshrabre se i na kraju u potpunosti dignu ruke od učenja. Budite blagi prema sebi. Za učenje Kur'ana je potrebna navika i vrijeme tokom kojeg postepeno povećavate količinu proučenog. Stoga otpočnite sa samo 5 minuta svakog dana i opustite se. Cilj učenja nije patnja, već odmor i pouka, kao što kaže uzvišeni. Ne objavljujemo Kur'an da se mučiš, već da bude pouka onome koji se boji. Kur'an, sura Taha, ajeti 1-3. Ukoliko vodite računa o prisutnosti srca tokom učenja, tih 5 minuta će se uskoro povećati na 10 minuta. Nakon toga na pola sata i sat, a čak i više, uz Allahovu pomoć i podršku. Nastojte da čitate prijevod i tefsir proučenih ajeta. Da li može biti zanimljivo čitanje knjige na jeziku koji ne razumijete? Ne znate šta njene riječi znače, ne poznajete svrhu poglavlja, nagađate smisao rečenica. Koliko može biti praktična korist od takvog iščitavanja? Ne baš velika, zar ne? I brzo ćete izgubiti volju za učenjem. Zato je neophodno da razumijete značenje onih ajeta i poglavlja iz Kur'ana
koja učite. Čitajte prijevod, kao i tefsir ajeta. Imate mnoštvo objavljenih dijela, aplikacija za računare i mobilne telefone, kao i članaka na internetu. Iskoristite te blagodati koje su vam pružene. Slušajte učenje Kur'ana. Nastojte da svaki dan slušate i učenje Kur'ana kao nadopunu, a ne zamjenu, vašem učenju iz mushafa. Postoji veliki broj snimljenih učenja kao i internet stranica koji omogućavaju besplatan download. Zamolite Allaha da vam olakša učenje Kur'ana. Najjače oružje vjernika je iskrena dova milostivom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Dova pomaže u onom što se desilo i u onom što se nije desilo. Zato, Allahovi robovi, dovite. Zamolite Allaha da vas pomogne na putu učenja Kur'ana. Vaš cilj bi trebao biti da iskreno, samo radi Allaha i niti radi čega drugog učite, razumijete i primijenite u životu poruke Kur'ana." Inna alladhina yatluna kitaba Allahi wa aqamu s-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur.